Kako komentarišuje poziv DF-a na ujedinjenje Ljevice? Da li je iznenađen ovim pozivom? Kako komentariše reakcije koje su slijedile? Da li je ovo kraj Bosansko-Hercegovačkog bloka? Gost Novog dana, Damir Mašić iz SDP-a Bosne i Hercegovine. Dobro vam jutro i hvala što govorite za jutrni program N1 Dobro jutro, pozdrav vam naravno svim našim gledateljima i nadam se da im baš ujutro ovako neće biti teška ova naša priča, obzirom da ste već najavili teme. Ovo su naše teme i ovo je naša svakodnevica. Tako, Zaista, ovo je život koji nažalost, mi živimo Bosne i Hercegovine više uključeni u politička dešavanja u našoj zemlji jer htjeli mi to ili ne, politika poprilično odlučuje o tome na koji ćemo način živjeti u Bosni Tako, i Hercegovine. Hvala. Ajde da krenemo od SDP-a. Predsjedništvo socijaldemokratske partije na jučerašnjoj sjednici iskazalo, citiram, posvećenost bosansko-hercegovačkom bloku kao jedinoj realnoj alternativi bez perspektivnoj vladavini etnonacionalnih stranaka. Dakle, u skladu sa ovim što ste rekli, bosansko-hercegovački blok što se tiče SDP-a nije upitan. Ne samo što se tiče SDP, a što se tiče naše stranke. Ne znam, vidjet ćemo šta je sa DF-om, obzirom da su oni malo imamo čas krenuli sa, sa ovog nekog zajedničkog puta. Uh, mi smo apsolutno opredeljeni ne samo da BH Blok nastavi djelovati i raditi, nego da ga formaliziramo, da ga ojačamo, da ga otvorimo i zapravo da ponudimo jednu vrlo jasnu alternativu uh, ne samo aktuelnoj vlasti i postojećem stanju i uvedemo jednu novu paradigmu u političkom životu Bosne i Hercegovine gdje se neće okupljati samo politički subjekti, uh -huh. nego i nevladin sektor, in, intelektualci, akademska zajednica, zapravo i svi oni koji žele da doprinesu promjeni postojećeg stanja. Ja vas podsjećam na BH bloku, znači sve tri politička subjekta, lično sam pristupao na tom sastanku, donesena je odluka bila da se ne ide u pregovore sa etnonacionalnim strankama i da zapravo ne budemo dio, uslovno rečeno, tog takozvanog bošnjačkog bloka unutar buduće parlamentarne većine. Nakon toga uslijedili su pritisci, Uh, pa smo mi tu odluku potvrdili na glavnom odboru, pa su ti pritisci nastavljeni, traženo je to za Tuzlanski kanton, pa smo mi uh, također odbili tu mogućnosti za Tuzlanski kanton, da bi na kraju, evo, demokratska fronta, očigledno, iz određenog razloga, ja ne, iskreno da kažem, ovo ovaj je moj lični stav, znači, trenutno iznosim stav stranke, e, imamo što kao da oni imaju neku obavezu prema sda Uhum. Ja bih volio kada bi, u, u, i mislim da sam to i u prošlom gostovanju prije nekih mjesec dana govorio, mislim red je da se stave sve karte na sto. Niko nikoga ne treba da osuđuje za bilo koji politički stav, za bilo koju odluku. Ali mislim da je minimum pristojnosti, obaveze, odgovornosti svakog političkog subjekta pa i demokratske fronte da izađe i da kaže stvarne razloge zbog čega se nešto radi, a ne da nam se pričaju ove priče za malu djecu. Ja sam od jednog starog profesora, još uvijek je, bar pokuša da bude politički aktiva, naučio. Kaže recite mi šta je stav, a ja ću vam naći argumentaciju. Ovdje, očigledno, demokratska fronta puno ranije donijela stav, a ova argumentacija na momente zaista izgleda u najmanju ruku neozbiljno. Ajde, onda i dalje neka bude to vaše lično mišljenje. Prije nego što čujem komentar na ovaj poziv DF-a na ujedinjenje ljevice, da li ste iznenađeni sa ovim pozivom? Pa iskreno da vam kažem, nisam. Nisam iznenađen jer podsjetiću vas kada je prošli put ovaj zajednički lijevi blok također srušen jednostranim potezom i odlukom Demokratske fronte je također je ustupilo. Znači, ako smo potpisali Ahorinsku deklaraciju, njoj je naveli da ćemo imati zajedničke kandidate, potpisali dokument, dva glavna odbora zajedničku sjednicu imali i u tom dokumentu napisano je opredeljenje da ćemo imati zajedničkog kandidata za člana presjedinštva. Gospodin Komšić u jednoj televizijskoj emisiji najavi svoju kandidaturu i ovaj kada su slijedile oštre reakcije nakon toga, odmah je također izbačen prijedlog za, za, za ujedinjenje. Slično je što se dešava i sada. I mislim, ovo je zaista u najmanju ruku neozbiljno. Međutim, ja se iskreno nadam da je ovo da su ovo neke jel, početne dječje bolesti koje će kolege u demokratskoj fronti preležati i ovaj vratiti se na prave tračnice, a to je ovaj put zajednički sa lijevim građanskim bosansko-hercegovačkim strankama i blokom koji smo mm. zajednički počeli da pravimo. Jer, iskreno da vam kažem, ova priča bloko koalicije sa SDA, HDZ-a i, i SNSD-a, ja ni DF, ni SDP, ni našu stranku, ni bilo koji drugi politički subjekt koji se ne uklapa u tu etno-nacionalnu matricu, ja ne vidim nikako drugačije nego klasični politički privjesak, kolateral, mm -hmm. žirant za sve ono što se neće rati, što neće funkcionisati jer nažalost rezultati izbora su takvi da u ovim okolnostima jako teško je očekivati neki progres sa tim rezultatima kakvi imaju i SDA, i HDZ, i SNSD. Mi ne vidimo ni jednu drugu šansu i priliku, osim da se još žešće borimo protiv tih i takvih politika da se borimo protiv uh, lošeg stanja u ovoj zemlji, da zajednički nastupamo, da zajednički idemo i da ostvarimo što bolji rezultat kako bi mogli preuzeti uh, zaista punu odgovornost. A biti, uh, da tako kažem, junior partner, bilo ko od nas, uh -huh. pa čak i mi svi zajedno, unutar nečega što je već napravljeno kao većina, što ima većinu i bez nas, što znači može vas preglasavati, ucijenjivati, rati šta god hoće, zaista nema nikakvog smisla. A pogotovo to raditi sa SDA koja je praktično državu isporučila Dodiku i Čoviću kroz Dom naroda gdje ova dvojica sami imaju većinu, čime je u potpunosti obesmišljen bilo kakav pokušaj ulaska u vlast, jer ukoliko Dodik i Čović mogu rati sve sami na nivou države, Ja mislim, meni je tu iskreno da vam kažem, višak je SDA, kamo li, ovaj, ali nažalost SDA im je sama to dozvola. S te strane, ja ne razumijem ovaj ove poteze, ponavljam, meni ovo više liči kao neka vrsta obaveze prema nečemu. Ja bih volio lično i ja javno da čuje šta je ta obaveza. Jel se može prespostaviti koje su to obaveze? Ili... Pa ne znam, mislim, mi možemo da nagađamo puno stvari, ali znate, malo je čudno sve to zajedno. Uh, To nije javnosti bilo iz početka poznato, ali mi unutar BH bloka smo sve vrijeme imali pritisak. Od samog početka, odmah nakon izbora, smo imali pritisak da se razgovara sa SDA i to strane DF-a. Oni nikad u javnosti o tome nisu pričali. Njihovi zvančini su pričali SDP je najjači, mi ćemo pratiti SDP, kakvu odluku donese SDP, a iznutra su zapravo sve vrijeme ovaj, bili vrlo naklonjeni toj priči da se ide sa SDA. Nakon toga su slijedili, da tako kažem, razgovori, pregovori, došli smo u jednu vrlo kritičnu fazu, bili na tom sastanku, negdje mislim da je bilo prije nekih možda mjeseci i po možda dana, da malo jači, tako, da. ne ponad dva mjeseca, smo zvanično na sastanku BH bloka. Svi zajedno donijeli tu odluku. Ovaj, čak na tom sastanku gospodin Komšić je govorio da je njemu potpuno svedno hoće lići u vlast i opoziciju, Nakon toga izašlo se na preskonferenciju, to se opštilo da bi onda nevjerovatan pritisak od strane DF-a krenuo, jer oni zapravo su sve vrijeme htjeli BH blok da uvuku u tu priču sa SDA, kada nisu uspjeli, jer im je očigledno lakše bilo da to ide tako, kada nisu uspjeli to na taj način, onda očigledno ovaj, sada pokušavaju Mislim, oni su oči, i ranije donijeli odluku, bili, to je bilo i više nego evidentno da oni idu, samo nisu znali način na koji to da saopšte. I ponavljam, sve je to legitimno i niko nema pravo da osuđuje, to je legitimna odluka organa Demokratske fronte. Međutim, ono ljudski je što bi bilo i korektno ponavljam, da se izađe i kaže iz tih i tih razloga, idemo, iz tih tih razloga smo odlučili, mislimo to i to, a ne ova priča NATO, ne znam, mislimo. Da, to su priče koje se stavljaju da. kao NATO put i borački zakon na koje se treba uticati, a da se na ove teme ne može uticati ukoliko se nalazi u opoziciji. Pa nije tačno, evo mi smo svi zajedno pokazali da se može uticati. Znači, ponavljam, kada je bilo dovedeno u pitanje funkcionisanje, finansijska stabilnost Federacije BH neusvajanjem budžeta. Uh -huh. SDP koji je u predstavničkom domu glasao protiv tog budžeta jer smo smatrali da treba da ide odluka o finansiranju. Kada je došlo na Dom naroda, kada je već dovedeno bilo u pitanje isplate invalidnina u uh, socijalnim kategorijama, sve ono zapravo što je neopodno za normalno funkcionisanje Federacije, mi iz SDP-a smo svi Naši delegati u Domu naroda su glasali i podržali taj budžet protiv kojeg smo. Mi nismo za situaciju da otežavamo stanje. Uh -huh strane to nije tačno kada god se pojavi bilo koji zakon bilo koji projekat bilo koja inicijativa koja je u interesu države Bosne i Hercegovine ja bih volio da vidim ko je taj ko neće glasati za to pa evo mi smo nedavno glasali za termoblok 7. Znači, to je projekat koji nije projekat ove ili one vlasti. Taj projekat traje deset godina i njega ne treba zaustavljati ni pozicija ni opozicija. Na tim stvarima se pokazuje državotvornost. A ne praznim pričama u TV emisijama i javnim nastupima gdje nemušto pokušavate opravdati svoje loše političke odluke pa kao mi ulazimo u vlast zato da bi mi mijenjali stanje. Stanje se može mijenjati iz bilo koje pozicije ukoliko želite da ga mijenjate. Ali ponavljam ovdje očigledno nešto drugo u Kako ste, kako ste u SDP-u inače gleda na to kao da ste, recimo, iznevjereni ili možda sad u buduću na neki nedostatak povjerenja koji bi mogao da postoji, obzirom da su ovo situacije koje se evo ponavljaju? Pa pazite, mislim, demokratska fronta mora odlučiti. Oni ne mogu da sjede na dvije stolice. Znači, ne možete sjeti na jednoj stolici s SNSD-om, HDZ-om i, i, i ovaj SDA-om, a na drugoj stolici biti u BH bloku. Znači, oni još uvijek imaju prostora da se opredijele. Znači, oni ako uđu u vlast, Oni sami sebe isključuju iz BH bloka. Znači, mi ne možemo govoriti ne u nego u zajedničkom nastupu na narednim lokalnim izborima ukoliko Demokratska fronta ode sa etnonacionalnim blokom stranaka. Jer to jednostavno jedno s drugim nije kompatibilno. Znate, mislim, ono, ružna izreka, kruške, jabuke. Razumljamo. Ovaj, Ali al to, to jednostavno nije, nije spojivo na bilo koji mogući način. Ja bih volio da bilo ko pokuša, makar na teoretskom nivou, to objasniti. I uopšte taj poziv za ujedinjenje, kao hajte da se mi ujedinimo unutar sebe, a onda da vas unesemo ovamo, da se sjedinimo sa SD-om, HDZ-om i SNSD-om. A mi vrlo jasno... To je izgledalo, evo, recimo, i da dođe do toga. Pa mislim, to je u toj mjeri bizarno da je teško i zamisliti ovaj, tu situaciju. S te strane, mi jesmo za ujedinjenje, mi smo otvorili taj proces nekoliko puta bili, a pojedini se očigledno sjećaju toga u onom trenutku kada nemaju pravu argumentaciju i odgovore na prava pitanja kada postavite pitanje što idete s SDA, e, eh, hajmo da se ujedinimo. Super, kako? Evo, samo ne kažu koji je model ujedinjenja ako su oni već donijeli odluku da idu sa SDA u koaliciju i SNSD-om i HDZ-om i tako dalje. I onda juče stranke iz famoznog HNS-a, ove nevladne privatne organizacije Dragana Čovića, saopštavaju mahom kao DF je dobro došao unutar bošnjačke kvote i bošnjačke reprezentacije. I zapravo to je, nažalost, tako. Mi možemo pričati, pokušali smo vam prodati neku priču kao četvrti stup, kao imaju tri etnonacionalna bloka, tri kao etno, -na. e mi ćemo kao građanski biti četvrti stup. Prvo, to je sve u toj mjeri nakaradno. Da tu, to se rušava samo od sebe. Znači, tu ne može 15 stubova, a ne četvrti stup da pridrži ono da bi napravili kao, jeli, ovaj, neku stabilnost. U ovoj zemlji je potrebno sve živo mijenjati. A To se ne može mijenjati tako što ćete kolaborirati sa onima koji sistemski razvaljuju ovu državu 20 godina. Neki svjesno, a neki nesvjesno, a neki čak i sa predomišljajem. Mi jednostavno sebe ne vidimo u toj priči. Ko vuče glavne konce danas? Evo, konkretno kada je u pitanju e, ova e, trenutno politička trgovina, ako je tako mogu nazvati. Ko, pa, zato... ko je iza svega toga? Je li postoji neko ko bi se mogao identificirati? Ma jako je teško reći ko je iza svega toga. Nažalost, određenim političkim subjektima, određenim političkim liderima se u toj mjeri toliko toga dalo. Ne ono što su tražili, mm -hmm. ne ono što su očekivali, nego ono što nisu mogli da zamisle da će dobiti, su dobili. Konkretno, recimo, gospodin Čović i HDZ u proteklije četiri godine od SDA direktno im je isporučeno nešto što oni ni u najljepšim svojim snovima nisu mogli zamisliti da će to tako biti. Znači, od preduzeća po etnonacionalnom e, konceptu zakona m, koji su išli isključivo bili njihov ultimatum i tako dalje i tako dalje. Gospodin Izetbegović je javno bio spreman i to je rekao, bio javno spreman da e, isporuči Draganu Čoviću i HDZ-u treću izbornu jedinicu, samo mu je trebao saučesnik, evo, upravo kao sada, kolateral, privjesak, ovaj, žirant, zato da kaže, evo nisam ja sam, mi smo tu svi zajedno. S te strane, ovaj, nažalost, porasli su apetiti iz tih razloga. Istu stvar je sada SDA uradila iz SNSD u državnom parlamentu, isporučila im praktično državni dom naroda, čime praktično je praktično paralisan bez odluke Dragana Čuovića i Milorada Dodika. Nije dobro ni jedan politički subjekt, ni jedan lider politički u ovoj zemlji da ima koncentrisanu toliku moć. Jer, nažalost, iskustvo, praksa pokazuje da se ta moj zloupotrebljava. S te strane ne postoji tu jedna osoba. Nažalost, plet okolnosti i ovi koji su doveli do toga su doveli da imamo tu situaciju. I s te strane ona ne može se popravljati. Znači, to se jedino na izborima dešava. I mi smo spremni raditi naporno i naredne dvije i naredne četiri godine da bi stvorili pretpostavke to da se mijenja. Jer vi ako ćete biti 10 ili 15 ili 20% dionica u nečemu, šta vi tu možete promijeniti? Apsolutno ništa. Ja sam rekao da su oni imali ozbiljnu namjeru. Što nisu BH bloku ponudili, evo vam premijer federacije, evo vam većina u vladi. Jer kad imate premijere, većinu vi imate uh -huh. mehanizme za donošenje uh -huh. odluka i za isporučivanje određene stvari. Ne kao uđite, evo vam tri ili četiri ili pet, nije ni bitno koliko ministarstava, na državnom nivou evo vam jedno ministarstvo i kao vi ste BH blok unutra, idemo zagrlja i spašavanje države, a vi prethodno državu, da ne kažem šta ste, šta ste uradili s njom i kome ste i na koji način isporučili. To je sve zajedno vrlo neprimjereno, vrlo licemjerno i ovaj, na sreću mi smo na vrijeme to na neki način jel, prokazali. Nadam se da će ovaj i kolege iz DF-a malo se trznuti iz ovog postzimskog sna u -u i zapravo shvatiti šta je pozadina svega ovoga. Da se ne radi o nikakvom spašavanju države, nego da se radi upravo o, o ovaj, jednoj suprotnoj tezi da će oni zapravo biti tu samo, kako bih rekao, marioneta unutar svih tih politički prilika. A je li u DF-u svi misle na ovaj način? Priča se da bi jedan dio iz DF-a mogao preći u SDP. Iz DF-a su naravno demantirali ove informacije. Da li vi imate možda jako, neke takve Jako veliki razlaki... broj ljudi u proteklom periodu je izašao iz DF-a i prešao u, u SDP. Znači, ogroman broj vijećnika, zastupnika na svim uh -huh. imojima i to, to nije više ni bitno. Ja ne znam da vam kažem. Naravno da ima ljudi tamo koji se ne slažu sa, sa, sa ovim politikama, ali kako i šta će se dešavati, to je njihova interna, unutrašnja jel, politička stvar i pitanje. E, ja samo mogu reći što se tiče SDP-a, mi ćemo i dalje biti otvoreni i spremni za saradnju u onoj mjeri u kojoj drugi budu željeli tu saradnju. I kažem, ovaj, vrijeme će pokazati Da li je bila ispravna, mi smatramo da nije ispravna odluka, ali o vrijeme će to u konačnici potvrditi. Odluka DF-a da uđe u pregovore sa SDA, HDZ-om, SNSD-om, pogotovo izvan BH bloka, pogotovo nakon što je ta odluka zajednički i uz njihovu saglasnost donešena da se ne ide u tom pravcu, ali kažem, vrijeme pred nama će pokazati koji u kojoj mjeri bio u pravu. Podsjetiću vas da prethodni pokušaj Demokratske fronte, što ste vi vrlo lijepo prilogu ovaj, objasnili, i, i SDA i HDZ je trajao 70 nešto, dana, pa nešto, nešto duže od, od, od dva mjeseca. Ovaj, ja sad samo sam ovaj bih postavio pitanje da li će ovaj put uopšte biti prilike da se dođe do bilo kojeg dogovora, jer ono što je nama u startu bilo sporno. Znači, Dragan Čuvović očekuje od budućih partnera. Izborni zakon po njegovoj mjeri očekuje sve H pozicije, što je apsolutno neprihvatljivo za bilo koji politički subjekt, jer niko nema ekskluzivitet u bilo kojoj vrsti predstavljanja, pogotovo etno nacionalnog. I treća stvar, Dodikovog ministra u vladi Federacije Bosne i Hercegovine. Baš me interesuje na koji način bi bio u stanju, pa čak i, i, i demokratska fronta i željko kom to da probutaju kada bi se ova situacija mogla raspletiti odnosno kada bi se mogli imenovati novi ministri kada bi moglo biti rečeno da je formirana kompletna vlast u Bosni i Hercegovine pa većine koliko vidim pogotovo na državnom nivou postoje već nekoliko mjeseci Dobro. pa čak i unutar Federacije Bosne i Hercegovine ta većina postoji ali iz nekog razloga se ne ide u formiranje vlasti što je to tako iskreno da vam kažem ne znam Postoji više teora, Jedna od njih je da upravo sda treba žirant koji će zajedno s njima progutati sve ne. ove ultimatume i ucijene Dragana Čovovića. S druge strane, postoje neke druge teorije. Ali kažem, ja zaista ne vidim nikakvog razloga da se vlast ne formira, pošto jel, već postoji, da tako kažem, mjesec, dva dana neka druga parlamentarna većina evo sada okolo DF uđe ona je i više nego je vidljiva uh -huh. unutar parlamenta Federacije rekao sam na nivou države to apsolutno nije sporno i zapravo to je pravo pitanje za ove koji nam ponovo ovaj, obećavaju med i mlijeko, progrese, agende i sve ono ostalo. Pa evo i danas će se jedna razmatrati sa dolaskom gospodina Hana. Stala je, vjerovali ili ne, na cijelu jednu strancu. I ovaj, na kojoj piše, opredeljeni smo da ćemo se dogovarati, da ćemo unaprijediti poslovni ambijent, da ćemo primijeniti nove mehanizme u borbi protiv ja mislim, korupi tako dalje tako dalje. Sve to zaista ovaj onaj, da, da, da nije da nije jadno i bizarno bilo bi smiješno. A SDA je reagovala kada je u pitanju ova odluka da je politički zrela i odgovorna odluka DF-a. Je li u ovoj rečanici onako rečeno puno više od toga što jeste ova rečanica? Pa dobro, mislim, SDA kao politički subjekt igra svoju igru. Ovaj, na nama ostalima je u kojoj mjeri hoćemo li nećemo pristati na tu igru. SDP nije pristao da bude ničija lutka na kolopcu ostali ne znam, vidjet ćemo. O politici se i takavko može pričati u Bosni i Hercegovini. Hvala vam, gospodine Mašiće, što ste ovoga jutra bili gost na ovog dana. Hvala vam. Damir Mašić iz SDP-a Bosne i Hercegovine bio je gost na ovog dana jutarnjeg programa N1 Televizije. Govorili smo o politici i politikama u našoj zemlji.